Firma RP iz Gornjeg Milanovca trenutno radi za 400 kupaca, a godišnje realizuje 7000 radnih naloga za štampu nalepnica Flexo i Letterpress tehnologijom. 95% kupaca im je u Srbiji, a najveći je Michelin Tigar. Već su zabeležili 7% finansijskog rasta u odnosu na prošlu godinu. Taj rast postepeno traje skoro 15 godina. Podatak da smo 2003. godine preradili 50.000 kvadrata, pošto mi kupujemo u kvadratima i računamo u kvadratima koliko nam izađe robe, kvadratnim metrima. Ove godine ćemo da preradimo oko 3 miliona i 200.000. Od 40 firmi u Srbiji koje se bave štampom nalepnica, Milanovački RP je ubedljivo najveći po proizvodnji i kapacitetima. Prošle godine RP imao 311 miliona prihod i imao je neto dobit nepunih 20 miliona. Država odavno nema presudan uticaj na poslovanje privatnih preduzeća, ali na lokalnom nivou međusobni kontakt i promocija zajedničkih interesa, povećanje standarda građana i afirmacija grada mogu samo doprineti uspehu. S namerom da pokrene partnerske odnose lokalne samouprave i privrede, RP je posetio predsjednik Milanovačkog parlamenta Lazar Nikolić. Pošto nije bilo toliko intenzivnih kontakata ranije sa ovakvim firmama, mi ćemo u narednom periodu razgovarati o tome i naći ćemo sigurno zajednički jezik na tu temu. Nikolić je planirao da RP bude prva u nizu firmi koje su, kako ističe, pravi primere zdravog odnosa poslodavaca i zaposlenih, dobrog i pre svega društveno odgovornog poslovanja u interesu šire zajednice koje će u narednom periodu posećivati. Na nama je da predstavljamo ove stvari na pravi način kao opštinska uprava i u sferi tamo gde možemo da izađemo u susret i pomognemo, ostvarimo dobru saradnju i jedan kvalitetan odnos sa ovakvim firmama. Najveći evropski proizvođači i distributeri boja štamparsku Flexo industriju u Milanovcu kvalifikuju kao treću na čitavom kontinentu. Investicije u nju godišnje su 20 miliona eura. RP, kao jedna od vodećih među tim firmama, pri stalnim kontaktima sa strancima ostavlja srazmeran utisak. U smislu kvaliteta, u smislu standarda, što ekologije, što ISO standarda, u smislu higijene, u smislu zaštite radnika na radu. I to je, čini mi se, vrlo bitno, jer oni kad dođu ovde, oni nas gledaju kao, ne znaju ni gde je Srbija, a onda kad vide šta su ušli, oni ne znaju gde se nalaze. Štampariju RP osnovali su Rakićev otac i ujak 1989. godine. Od 2014. su u novom prostoru od 2400 kvadrata, gde rade na 6 štamparskih mašina različitih generacija. Kao i mnogi štampari, dizajneri i grafičari iz Milanovca, RP duguje svoj uspeh skoro 60 godina dugim iskustvima pionira u ovom poslu, radnicima čuvene milanovačke tipoplastike.